Dobroveče, počinju vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Danas je petak, 4. jun 2021. godine. Srbija je uvek spremna da razgovara o kompromisnom rešenju, ali nikad neće biti spremna da razgovara o bilo kakvom poniženju Srbije, poručio je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Obraćajući se građanima Srbije, kazao je da želi da informiše javnost o situaciji na Kosovu i Metohiji, kao i razgovorima sa evropskim izaslanikom Miroslavom Lajčakom i američkim izaslanikom Matthewom Palmerom. Ti razgovori su bili korektni i ticali se pre svega tema u budućem dijalogu. Šta je to što jedni od drugih želimo? Mi i Albanci, ali šta očekujemo od Evropske unije, kao i šta očekuju oni od nas, objasnio je. Vučić je kazao da je ponovio u više navrata da se Srbija ne zalaže za zamrznuti konflikt. Predsednik Vučić je izjavio da su tri helikoptera krenula u gašenje požara nakon eksplozije u čačanskoj fabrici Sloboda, te da se očekuje da već od ponedeljka ta kompanija u potpunosti nastavi svoj rad. Vučić je istakao da preliminarne procene pokazuju da je šteta između 1,5 i 2 miliona evra. Ministar financija Siniša Mali je izjavio danas da se u prva tri dana za dobijanje pomoći države od 3000 dinara onima koji su primili bar jednu dozu vakcine prijavilo više od milion građana. Do sada se u Srbiji za pomoć države od 3000 dinara za vakcinisane građane elektronskim putem prijavilo 980.000 ljudi, a u ponoć je počeo da radi i kontakt centar za telefonsku prijavu za tu vrstu pomoći, saopštilo je Ministarstvo financija. Siniša Mali je izjavio danas da će u utorak 8. juna država isplatiti treću polovinu minimalca za privredu. Mali podsjeća da je to jedna od mera u okviru trećeg paketa pomoći i dodao da je prošlog meseca tu pomoć dobilo oko 1,2 miliona radnika, odnosno 250.000 firmi. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija organizovalo je 11. zasedanje zajedničke komisije za ekonomsku saradnju između Srbije i Mađarske, a predsedavali su ministarka privrede Anđelka Atanasković i ministar spoljnih poslova i trgovine Mađarske Peter Szijjártó. Nakon zasedanja zajedničke komisije, Anđelka Atanasković i Peter Szijjártó potpisali su protokol sa 11. zasedanja, dok su ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović i Szijjártó potpisali memorandum o razumevanju između vlada Srbije i Mađarske radi produbljivanja saradnje dve zemlje u uspostavljanju programa za izgradnju kapaciteta Zapadnog Balkana. U nastavku vesti u vezi aktuelnog koronavirusa. U Srbiji je u poslednja 24 sata koronavirus potvrđen kod još 210 osoba. Od posledica COVID-19 preminulo je 10 obolelih, a na respiratoru je 29 pacijenata. Širom Srbije se nastavlja masovna imunizacija, a povećava se i broj punktova. Proizvodnja ruskih vakcina Sputnik V protiv koronavirusa počinje danas na Torlaku, a ministar Nenad Popović je rekao da će u prvoj fazi biti proizvedeno 4 miliona vakcina. Direktor Svetske zdravstvene organizacije u Srbiji Marijan Ivanuša je naveo da je epidemijska situacija u Srbiji trenutno odlična, ali da se može očekivati pogoršanje u drugoj polovini godine zbog eventualne pojave i širenja novih sojeva virusa. Na teritoriji Staropazovačke opštine u poslednja 4 dana registrovane su 4 novozaražene osobe, dok je broj trenutno aktivnih slučajeva 27, pokazuju podaci Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica. Dakle, situacija se smiruje i na lokalu, jer u proseku bude po jedan novootkriveni slučaj dnevno. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić izrazio je očekivanje da će odluka o proslavi maturskih večeri biti doneta tokom sledeće nedelje, navodeći da treba saslušati šta po tom pitanju kaže zdravstveni deo kriznog štaba. Prema ranijim najavama kriznog štaba, organizacija većih kolektivnih okupljanja biće moguća posle 21. juna ukoliko nastavi da pada trend broja novozaraženih virusom korona i dostigne 50% vakcinisanih na nivou cele zemlje.
Pripadnici ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 23-godišnjeg muškarca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo lažno prijavljivanje. On se sumnjiči da je 14. maja dežurnoj službi policijske stanice u Inđiji prijavio da mu jedan 23-godišnjak iz Zemuna traži da mu u narednom periodu jednom mesečno isplaćuje po 5.000 evra. Operativnim radom policija je utvrdila da njegovi navodi nisu tačni. U 38. kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u subotu 5. juna, dakle, Jedinstvo će gostovati u Novim Kozarcima. Dunav će dočekati Kozaru iz Banatskog Velikog Sela, Omladinac će igrati u Vršcu, a Feniks 1995 u Kanjiži. U 34. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Podunavac će u nedelju dočekati Hajduk iz Divoša, Sremac će gostovati u Beočinu, Radnički će ugostiti Crvenu zvezdu iz Novog Sada, a Jadran će u Golubincima igrati protiv Borca iz Šajkaša. Sve utakmice počinju u 17:30. Sutra pretežno sunčano i malo toplije, vetar slab, promenljiv. Najniža temperatura od 7 do 13, a najviša dnevna od 24 do 28 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.